Kako je pomoćnik gradonačelnika Loznice Ljubinko Đokić rekao, planiranim sredstvima iz gradskog budžeta semafori će biti postavljeni na najprometnijim gradskim raskrsnicama. Prvi semafori već su postavljeni na Lagatoru, na raskrsnici Bulevara Patrijarha Pavla i Valjevskog puta i oni bi prema najavama izvođača radova trebalo da budu u funkciji za 10-ak dana. Ovo je vrlo važna raskrsnica u našem gradu i nalazi se na saobraćajnici koja je u suštini istočni ulaz u naš grad i kojom prolazi u principu stanovnici od više od 20 mesnih zajednica. Gledano s jedne strane i s druge strane, ako pogledate Lagator kao jedno novo naselje Loznice gdje imamo puno poslovno-stambenih objekata, gdje je dečije obdanište, gdje je ustanova za fizičku kulturu, sportski tereni, bazeni, gdje veliki broj ljudi indirektno ili direktno prolazi kroz ovu raskrsnicu, onda je jasno kolika je frekvencija saobraćaja ovdje. Zato smo želeli da što pre rešimo svetlosnom signalizacijom saobraćaja ovdje, ali imajući u vidu da je ovo državni put i morali smo malo poduže sačekati saglasnosti republičkih institucija. Uslove daju Putevi Srbije, odobrenje za postavljanje signalizacije daje Ministarstvo saobraćaja, ali evo, posle duže vremena dočekali smo i ono što je najvažnije, hvala Bogu mi do sad nismo imali na ovoj raskrsnici nijednu nezgodu. Osim pomenute raskrsnice, semafori bi trebalo da regulišu saobraćaj na još 4 raskrsnice u gradu. Na izlazu iz ulice Marka Radulovića na Šabački put, na raskrsnicama kod gimnazije i muzeja Jadra, kod srednje ekonomske škole, gde tokom školske godine cirkuliše veliki broj učenika, zatim na Banjskom putu kod Zelene pijace, gde ih građani traže već duže vreme jer su se dešavale saobraćajne nesreće. Mi smo u fazi javne nabavke za regulaciju saobraćaja na još 4 raskrsnice u gradu, kod ekonomske škole, kod muzeja, na Vladića brdu, tamo kod skretanja za Lagator i u Banjskom šoru. Također, želim da pomenem da smo mi jedan od retkih gradova koji je u saradnji sa Saobraćajnim fakultetom uradio strategiju o bezbednosti saobraćaja koja je usvojena na našoj skupštini u februaru mjesecu, a Saobraćajni fakultet radi i studiju o bezbednosti saobraćaja. Dakle, u jednoj rečenici naš cilj jeste da na jedan kvalitetan način rešimo i mirujući i dinamički saobraćaj. Podsjećamo, iz gradskog budžeta za postavljanje svetlosne saobraćajne signalizacije na Lagatoru izdvojena su sredstva u iznosu od 6.700.000 dinara, dok je za postavljanje semafora na preostale 4 raskrsnice planirano 14.100.000 dinara.